Iz Semberije priča o desetočlanoj porodici Castello Jeftović koja je život u Švedskoj zamijenila za selo Velika Obarska. Za Anu Castello možemo reći da je supermama. Dok je supruga kao vozač kamiona i po mjesec dana na putu po Evropi, sva briga o osmoro djece uzrasta od 3 mjeseca do 14 godina je na njenim plećima. Život u Švedskoj u kojoj je odrasla zamijenila je prije 3,5 godine za sembersko selo Velika Obarska. Smatra da je naša sredina bolja za odrastanje djece gdje će naučiti da ispunjavaju svoje obaveze i budu odgovorni. U principu da djeca budu vaspitana i da budu kulturna, najbitnije što je. I da budu, mislim, dobri đakovi i da, šta da vam kažem, sad je više ono prešlo da djeca izlaze, da, ko ono što kažu, ko da nemaju roditelje, što bi se reklo, ono, to ne znaju kada dolaze kući, ne znaju šta da rade, nemaju obaveze. Ovdje opet mislim da ću možda ostvarim to što ja imam smisao da želim da mi djeca budu. A obavezama se uče od malih nogu. Prije spavanja sve se pospremi i pripremi za novi dan. Najviše obaveza ima najstarija Laura. Ponekad su nemini jako i ne mogu raditi sve što trebam, ali u suštini lijepo je se igrati s njima kad ih ima mnogo isto. Osim obaveza prema djeci, Ana ima obavezu i prema psima, među kojima su i oni Rasela, Goto, Romanjolo, psi tragači savršeni za traženje tartufa. Njihova dresura je, kaže, jednostavna. Sa mamcima uzmeš uzroka maloga tartufa, ubaci se u neke malo ovako okrugle loptice i onda dok je još malo, 4-5 nedelja, ono počneš malo da sakrivaš, da bacaš, da on stvori tu interese za to. Ali u suštini oni su rođeni sa tim, znači oni to iz početka imaju taj nagon za kopanje, za traženje i tako. Jel prodajete u inostranstvu? Da, samo prodajemo u inostranstvu. Odakle su kupci? Ko se najviše interesuje za njih? Pa najviše je to gore Danska, Švedska, Norveška, nekad koji tako iz Italije, iz Engleske isto pozove. Pošto znaju za naše pse, imamo baš te izvorne pse onaj, sa baš posebnim tim krvnim linijama. U ovoj porodici očigledno ima dosta ljubavi i za djecu i životinje, jer osim ovih pasa tartufara, oni imaju i srednje azijskog ovčara, labradora, psa kojeg su udomili, ali i jednu divlju svinju.